Beloruske i ruske posade lovačkih aviona uvežbavale su presretanje narušilaca državne granice i bitku u vazduhu sa uslovnim protivnikom, saopštila je preslužba Ministarstva odbrane Belorusije. U toku provere snaga za reagovanje Savezne države Rusije i Belorusije, beloruske i ruske posade lovačkih aviona izvršavaju zadatke patroliranja vazdušnim granicama u sastavu mešovitih parova, precizirano je u saopštenju na Telegramu. U toku je inače provera snaga Savezne države u Belorusiji i ona se odvija u dve etape. U prvoj etapi od 9. februara biće preraspoređene i stvorene grupe trupa na teritoriji Belorusije. U drugoj etapi od 10. do 20. februara održat će se zajedničke vežbe Saveznička odlučnost 2022. u okviru kojih će biti odrađeno suzbijanje i odbijanje spoljne agresije, kao i suprotstavljanje terorizmu i zaštiti interesa Savezne države, prenosi Sputnik.